Jedno od najpopularnijih mera aktivnog zapošljavanja koju grad Pirot sufinansira u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje je mera samozapošljavanja. Iz godine u godinu interesovanje je sve veće. Na ovaj poziv pristigle su 53 prijave, doneta je odluka da se odabere 32 subvencije. Ono što mene posebno raduje, to je visoko učešće pripadnica ženskog pola u ovoj meri, čak 2/3 subvencije je usmereno ka njima, ja im na tome čestitam. Zbog toga smo mi kao grad prepoznali da se preduzetnički duh kod žena budi i zbog toga smo uveli od ove godine i meru koja je usmerena ka podršci ženskom preduzetništvu. Gradonačelnik Vasić istakao je da grad Pirot od 2015. godine ima izuzetnu saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Podsjetio je na sve programe aktivnog zapošljavanja koji se finansiraju i koliko je sredstava izdvojeno u te svrhe. Ukupno budžet za stručnu praksu je 8 miliona dinara i broj planirano angažovanih lica je 29. Za javne radove smo odvojili 5 miliona dinara i planirani broj angažovanih lica je 45. Obuke za deficitarna zanimanja, odnosno obuke na radnom mestu, ukupan budžet je 1,5 milion dinara i uključeno je 15 lica u 6 kompanija. I naravno subvencije za samozapošljavanje, kao što ste čuli, budžet je 9,9 miliona dinara, bit će dodeljene 32 subvencije. I samo još da kažem, veoma dobru saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje imamo od 2015. godine i za prethodnih 8 godina kada uračunamo sve ove mere koje su bile za samozapošljavanje zajedno sa doprinosom grada Pirota i Republike Srbije, izdvojeno je 180 miliona 514 hiljada dinara za mere za samozapošljavanje i za druge mere koje smo imali i broj lica koji je u ovom periodu dobio neku vrstu subvencije 993. Država godišnje preko Nacionalne službe za zapošljavanje za finansiranje mera aktivnog zapošljavanja izdvaja 6,8 milijardi dinara. Pirot je sjajan partner na ovom projektu. Grad Pirot je i dobitnik jednog našeg značajnog priznanja upravo za doprinos razvoju lokalne politike zapošljavanja. Vidimo da su to velika izdvajanja, vidimo naravno da su to dobri efekti jer lokalne samouprave, gradovi i opštine plasiraju sredstva prema ciljanim grupama i prema ciljanim programima koji će postići najveći efekat na području zapošljavanja i na taj način obezbediti i veći nivo zapošljavanja i veći ekonomski razvoj na svojoj teritoriji. Što se tiče programa samozapošljavanja, mi zaista vidimo veliko interesovanje evo i ovde danas u Pirotu, a i na nivou cele Republike Srbije. Mi smo u ovoj godini planirali da uključimo negde oko 4000 lica odakle u program osnivanja sobstvenog biznisa. Već smo blizu ispunjavanja te kvote, siguran sam da ćemo je ispuniti, možda i premašiti, imajući u vidu da mi često na one programe gde vlada veće interesovanja prenamenjujemo i druga sredstva iz nekih drugih programa, tako da svake godine, otprilike zahvaljujući nacionalnoj službi i učešću lokalnih samouprava, mi pretvorimo oko 4000 nezaposlenih lica u uspešne preduzetnike, privrednike. Martinović i Vasić potom su uručili ugovor o finansiranju dobitnicima subvencija. Evo šta kažu neki od njih. Ja sam Ivana Đorđević, profesor engleskog jezika i književnosti sa dugogodišnjim iskustvom i ove godine dobila sam subvencije za samozapošljavanje i odlučila da otvorim svoju privatnu školu koja će ujedno pružiti i usluge prevođenja. Imam veliko iskustvo u prevođenju projekata, usmenom prevođenju, što se tiče obrazovanja u držanju časova učenicima svih uzrasta i nivoa. Za početak ponudit ću saradnju firmama i škola će na početku raditi online. Ja sam Snežana Đorđević, slikar amater iz Pirota. Dobila sam sredstva koja želim da iskoristim u cilju promocije svojih slika. Cilj mi je da umetnost koju ja radim i moje kolege iz različitih udruženja malo više promovišem, da unapredim prodaju. Direktor Nacionalne službe za zapošljavanje Zoran Martinović čestito je svim dobitnicima subvencija na hrabrosti da se upuste, kako rekao, u ovaj poduhvat. Nada se da će biti uspešni u svom biznisu, da će proširiti posao i zaposliti nove radnike. Kako istakao, 70% onih koji dobiju subvencije ostaju aktivni u poslu i godinu i po dana od dobijanja subvencije.